Radio koji sluša tebe. Aktualno. Jedanaest je sati, 14 minuta, počinje još jedno aktualno prvog Karlovačkog. Poštovani slušatelji, dobar vam dan i u ovom izdanju naše emisije Aktualno. Kao što smo već najavili, danas je gošća županijska pročelnica Upravnog odjela za hrvatske branitelje i zdravstvo Karlovačke županije, doktorica znanosti Maja Vučinić-Knežević. Gospođo Vučinić-Knežević, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu i naravno lijepi pozdrav svim vašim poštovanim slušateljima. Evo, ja ću odmah na početku upoznati naše slušatelje sa odjelom kojem ste vi na čelu. Naime, odjel se bavi djelatnostima iz područja zdravstva, socijalne skrbi, udruga građana, udruga proisteklih iz Domovinskog rata, djelatnosti iz područja ostvarivanja prava koje ostvaruju hrvatski branitelji i članovi njihovih obitelji, vojni i civilni invalidi. Naime, jedan je to od najzahtjevnijih, najživotnijih i najkompleksnijih odjela u kojem se postavljaju i vode politike koje direktno utječu na kvalitetu života na samom početku, ali i kasnije kad se ljudi zateknu u nezavidnim životnim situacijama. I u jednom i u drugom slučaju potrebna im je pomoć i jako je važno da tada zapravo postoji netko čiji je to posao i tko objektivno može i treba pomoći. Dakle, to je vaš odjel, gospođo Vučinić-Knežević. Evo, vrlo lijepo ste opisali ovaj naš izuzetno široki teren i ono što bi možda bilo dobro istaknuti, nažalost, nama vrlo rijetko dolaze naši sugrađani ili žitelji naše Karlovačke županije zato što im je jako dobro. Najčešće dolaze upravo zbog toga što imaju različitih problema na različitim područjima svoga života, ali eto, mi se bavimo i lijepim nekim stvarima kao što je naša novorođenčad, a isto tako smo izuzetno zadovoljni kad bilo kojem čovjeku koji se obrati nama za pomoć možemo pomoći. Upravo smo najavili da ćemo razgovarati o demografiji, odnosno pomoći za novorođenčad u županiji, ali i socijalne skrbi. Dakle, krenula bih ja od ove zadnje mjere koja se primjenjuje. To je donešena, mislim, krajem prošle godine. Da, tako, o čemu se radi? 1.12.2020. godine. Naime, došlo je do određene promjene, jer do tada su roditelji, odnosno novorođena beba, je dobivala 1500 kuna. Tada dolazi do određene promjene gdje se u tu, nazovimo to možda nagradu, jel, za novorođene dijete uključuje jedan prekrasni paket, a naravno da se istovremeno ovaj novčani iznos morao nešto smanjiti, tako da majke kod prvo i očevi kod prvorođenog djeteta dobivaju 800 kuna, kod drugorođenog 900 i kod treće rođenog ili možda nekog djeteta još dalje po 1000 kuna. Naravno, uz taj paket, paket je izuzetno vrijedan, u njemu se nalaze različiti proizvodi koji su upravo potrebni tako za te prve dane bebinog života, ali i određeni proizvodi koji su potrebni majci. Jer osim što moramo čuvati naše bebe, moramo čuvati i majke koje su postale majke. Jel? Tako da ljudi su jako zadovoljni sa tom promjenom. U paketima su, dakle, proizvodi naših proizvođača, što je zapravo jedna dodana vrijednost, dakle ništa se ne uvozi, ništa se ne uzima iz nekakvih drugih sredina, to su naši proizvođači, dakle mi na istovremeno pomažemo na neki način i potičemo naše gospodarstvo i mislim da je to jedna mjera koja je polučila izuzetno dobre rezultate. Ono što bi ja možda iskoristila priliku zbog naših dragih žitelja naše županije, poneki puta se može dogoditi, obzirom da je to organizirano na način da majke dobiju paket prilikom izlaska iz rodilišta i odlaska kući, poneki put se može dogoditi da doista u rodilištu se ne zateknu paketi, što je povezano naravno sa
problemima nabave pravovremene ili isporuke pravovremene i tako dalje. Međutim, mame sada već znaju i očevi sada već znaju, ali mislim da je dobro to ponoviti, da se niko ne mora stvarno plašiti da će ostati bez tog paketa. Jednostavno se može javiti nama u županiju kada god hoće, ali u prva tri mjeseca bebina života i uzet će svoj paket koji mu pripada. A da neće biti propusta i da nikoga nećete zaboraviti, svjedočimo i tome da svi podaci o novorođenim bebama automatski se prebacuju u vaše urede. Dakle, to je velika pomoć. Više se ne trebaju tate ili bilo tko iz obitelji dolaziti i donositi one uvjerenja o rođenoj bebi. O čemu se tu radi? To smo izuzetno pojednostavili i mislim da su roditelji zaista zadovoljni. Dakle, svaka beba koja je prijavljena, koja se prijavi u matični ured, odnosno kad roditelji dođu prijaviti bebu, dakle automatizmom se podaci prebacuju preko e-sustava u naš ured. Dakle, roditelji više ne moraju dostavljati niti one osnovne dokumente koje su morali prije, jer se to automatizmom sve skupa povlači. Na njima je jedino da prijave svoju bebu u matični ured i sve drugo ide vrlo lako. Evo da, lijepo je to kad se postaje roditelj, kad se djeca rađaju, no međutim ne možemo se baš generalno ni u Hrvatskoj pohvaliti nekom demografskom dobrom slikom po tom pitanju. Zanima nas kakvo je stanje u Karlovačkoj županiji, ne znam za koje razdoblje imate podatke, dakle 19-20, to nam je relevantan podatak. Pa gledajte, pitanje demografije je izuzetno kompletno pitanje koje seže u nekoliko desetljeća u povijest, dakle to nije problem koji je od jučer, pa onda sukladno tome niti nije problem koji se može rješavati izuzetno brzo. Ali ono što je važno, važno je raditi na tome. Dakle, važno je kontinuirano na tome raditi. Ako me pitate za razdoblje od 2019. godine, dakle, prijavljene bebe, znači prema relevantnim podacima s kojima mi smijemo i možemo službeno raspolagati, radilo se o broju 961. Znači, 961 beba je rođena i prijavljena u našoj županiji. U 20. godini to je bilo 950 beba, znači bio je jedan mali pad, ali mislim da on nije bio drastičan. Dakle, radi se o nekakvih 15 beba, naravno da bi bilo bolje da ih je bilo više, to je uvijek tako, ali opet mislim da obzirom na cijelu tu situaciju, obzirom da pričamo o prošloj godini gdje nas je puno toga sve zajedno snašlo, mislim da podatak nije baš ono krajnje problematičan. Naravno da na tome treba raditi i dalje, međutim ako želimo razvijati demografiju, naravno da su tu potrebne različite demografske mjere, da su tu svi čimbenici života uključeni, da je tu potrebno i zaposlenje, da je tu potrebno i barem neki pristojni uvjeti stanovanja, da su tu potrebne čak i različite edukacije, da je tu potrebno jako puno informacija, jer onako kako se u narodu kaže, najlakše je roditi dijete, pa evo dijete se je rodilo i dobro, međutim samo rađanje djeteta i nastavak njegovog života, odgoj i sve ono što mi želimo u životu jednog djeteta postići, nosi puno toga drugoga za sobom. Dobro, baš na tragu toga mi je i sljedeće pitanje vezano na koji način se županija postavila, dakle vjerojatno ima neku strategiju, dakle svi odjeli i gospodarstvo i socijala i zdravstvo i školstvo, oni moraju biti međusobno umreženi, dakle jasno. Pretpostavljam da svi radite u istom smjeru, da se demografska slika, ali sam život u županiji popravi i da bude bolji, ali da naši stanovnici imaju neku perspektivu, neki rok u kojem bi to trebalo biti realizirano. O čemu, dakle, se radi? Apsolutno ste u pravu, mi ulažemo maksimalni napor, znači po svim odjelima, i doista svako
iz nekog svog ugla, odnosno područja na kojem radi, ulažu se maksimalni napori da se ide ka poboljšanju, dakle to je jedan proces, a kad govorimo o procesu, onda je to nešto što ima svoj početak i što ima svoj tijek i što ima u pravilu jedno dugo vremensko trajanje. Što se tiče našeg odjela, ono što je sad već, evo ja se nadam, poprilično dobro poznato našim dragim mladim obiteljima, naime mi smo objavili javni poziv koji, evo da iskoristim priliku pa da podsjetim, traje do 6.4. gdje je županija za ovu godinu izdvojila 1 000 000 kuna kako bi pomogla mladim obiteljima sa graničnom dobi od 40 godina u ruralnim područjima, znači indeksa razvijenosti od 1 do 4, kako bi im se pomoglo kupiti kuću, sagraditi kuću ili dograditi kuću. Ono što je jako važno, imamo jako veliki broj poziva i to nas jako veseli, bez obzira što je javni poziv objavljen na stranicama županije, ali ja uvijek volim reći, ne treba uvijek govoriti pogledajte si na stranicama ovima ili onima, jer mi moramo računati na to da možda mnogi ljudi nemaju mogućnosti gledati nešto na nekim stranicama, ali se uvijek mogu obratiti i u županiju. Evo ja mogu reći i broj, znači 666-230 je broj na koji se može dobiti kolegica koja koordinira tim programom, ili na portu 666-111. Dakle, svi smo tu nekako u toj priči i uvijek ćemo usmjeriti ljude tamo gdje je potrebno, zbog toga što taj program i taj javni poziv o kojem sam govorila, on vam obuhvaća različite segmente. Dakle, neki čovjek treba možda neku pravnu pomoć vezano za to. Neko treba neku pomoć građevinara. Neko treba neku treću pomoć. Znači, mi usmjeravamo ljude točno ciljanim osobama od kojih mogu dobiti informaciju. Imamo jako puno poziva i nekako se nadamo da ćemo doći, kako godina odmiče, da ćemo doći u situaciju da nam tih 1 000 000 kuna neće ni slučajno biti dovoljno. Evo, to bi nas veselilo. Tako je, do kad se sredstva moraju iskoristiti? Je li ima neki rok ili? To još ovisi o nekim drugim stvarima, tako da nema nikakve panike, nema, sve to može ići mirno i polako. Važno je samo da se ide u to ciljano. Znate, ljudi nama postavljaju naravno različita pitanja, što je apsolutno normalno i u redu, i mi im nastojimo sve to objasniti, ali ono što je u tom programu važno, važno je stvaranje nove stambene jedinice u kojoj će živjeti neka mlada obitelj. To ne moraju biti obitelji iz Karlovačke županije. To mogu biti obitelji iz bilo kojeg drugog kraja Republike Hrvatske ili iz bilo kojeg kraja Evropske unije. Jer se na to još dobivaju i neki dodatni bodovi. Evo, ovaj dio nismo znali. Eto, da nije ograničeno samo na Karlovačku županiju. Ne, nije ograničeno. I, i zbog toga se mi nadamo, jer danas je vrijeme takvo kad se čini da će ljudi možda sve više birati život na selu, jer je ova dinamika i ovaj stres koji donose gradovi već je to doseglo i kod nas, u nekim stranim zemljama ne moramo ni govoriti, kod njih je to već odavno, ali vidimo da se u tim zemljama ljudi sve više odlučuju živjeti mimo velikih centara i gradova, pa se i mi nadamo da će tako biti u našoj županiji i da ćemo im pomoći da uđu u jednu takvu, da, priču. Evo, a baš prošli puta u emisiji bila vaša kolegica pročelnica Valić, pa smo upravo razgovarali na tragu toga, ruralni dio županije, nećemo govoriti samo o gradovima gdje je sve dostupno na korak, dakle isto treba imati prilagođenu infrastrukturu da bi netko zaista želio doći, i na tom tragu isto radi županija. Još sam samo htjela pitati, evropski fondovi, koliko se oni koriste u vašem resoru? Evropski fondovi se koriste u svim resorima, pa tako i u našem resoru, pogotovo recimo u području zdravstva, jer je zdravstvo jedan izuzetno širok, kompleksan i kompliciran sustav, i sustav koji
traži jako puno novaca, jako puno materijalnih sredstava i zbog toga se koriste svi mogući izvori, sva moguća ministarstva koja jesu tu, jel, da pomognu, kao što je Ministarstvo regionalnog razvoja, kao što je Ministarstvo zdravstva, kao što je Ministarstvo branitelja, kao što su različiti ti evropski fondovi. Dakle, jako se vodi briga o tome da se ništa, da tako kažem, ne preskoči, nego gdje god možemo nešto iskoristiti u onom dobrom smislu, naravno, to se pokušava iskoristiti, jer bez toga, iskreno rečeno, bi bilo jako teško. Vrijeme nas tjera, moramo krenuti na drugu temu, a to je ona najavljena, dakle, socijalna skrb, jedan dio isto vašeg upravnog odjela, jedan od najznačajnijih, dakle, i najosjetljivijih, baš s obzirom na korisnike socijalne skrbi, dakle, onih ljudi koji se zateknu u određenom životnom razdoblju u nekim nezavidnim situacijama, i rekli smo da vi volite uvijek kontaktirati osobno sa ljudima koji imaju takvih problema, pozivate ih da dolaze do vašeg u županiju, da se sjednete, razgovarate, ipak razgovor u četiri oka je nešto drugačije nego ili na stranici ili preko telefona. Dakle, razgovaramo o ljudima koji imaju povećanu potrebu. Kakav je, po vašem mišljenju, socijalni program županije? Ovako, mi u županiji ne možemo govoriti o klasičnom socijalnom programu, što ta riječ iza sebe nosi, zbog toga što klasične socijalne programe imaju gradovi. Međutim, upravo se između županije i ministarstva našeg, ja ću reći Ministarstva socijalne skrbi, jer mu je sad predugačak naziv, jer je spojeno sa Ministarstvom rada, dakle, jako puno se Sad mi se izgubilo. Govorili smo o programu, o županijskom programu socijalnom. Oprostite, nešto. U redu, zato ja pratim s pola uha. Da. Dakle, mi nemamo taj klasični program, on se sada radi sa ministarstvom, naime, radi se na tome da jednog dana se rodi taj socijalni program. Međutim, unutar županije imamo, ili unutar županije kao institucije, ali i unutar Karlovačke županije prostorno, imamo različite modele pomoći. Dakle, sama županija pomaže onim zaista najtežim kategorijama ljudi, dakle, imamo jedan određeni fond novaca koji nije nažalost toliki da možemo baš pokriti sve probleme, ali ipak uspijevamo one najteže, znači najbolesniju djecu, najbolesnije odrasle ljude i slične primjere. Mi nikako ne smijemo tu zaboraviti da je i pomoć od grada, da je pomoć od crvenih križeva, kojih imamo 6, da se pruža pomoć od strane udruga. Mi imamo u Karlovačkoj županiji preko 1000 različitih udruga. Znači, kada bi samo jedan mali dio bio usmjeren na pomoć ljudima i djeci, to bi već bila velika pomoć. Inače, Karlovačka županija, evo, ako mi dozvolite malo propagande, ima jako dobro razvijen sustav socijalne skrbi. Dakle, mi imamo jako puno ustanova koje pokrivaju različite probleme. Od našeg dječjeg doma Vladimir Nazor, koji se sada naziva Centar za pružanje pomoći u zajednici, od našeg doma za odgoj, od našeg Jaškova, gdje se tretiraju po stambenim zajednicama osobe sa mentalnim poteškoćama, od privatne ustanove Nada na Gazi i ispostava Vojnić. Dakle, jako puno se radi na pomoći ljudima u najrazličitijim njihovim nedaćama. Ali znam da i pomažete rad Centra za beskućnike na Gazi, je li tako? Centar za beskućnike, koji je izuzetno dobro organiziran i jedan od rijetko tako dobro organiziranih prihvatilišta za beskućnike u Hrvatskoj. S njima jako lijepo također surađujemo i evo, znači, najrazličitiji aspekti problema su pokriveni u našoj županiji.
Dobro, sad se opet najveće pitanje s obzirom na onu prošlu godinu onakva kakva nam je bila, kaotična i krizna. Imate li vi podatke, je li povećan broj ljudi koji su u potrebi? Znamo da su se gubili poslovi, zatvarali su se poduzeća, obrti i sve ostalo. S druge strane, opet pomagala i država, pomagala i lokalna uprava i samouprava, ali opet posljedično, je li imamo i tu povećani broj? Pa gledajte, ja bih krenula najprije s nečim dobrim, ako dozvoljavate. Znači, županija je u tom razdoblju osigurala 4 milijuna kuna, upravo bojeći se da će, kao pomoć djeci, bojeći se da će njihovi roditelji zbog korone i cijele te situacije ostajati bez posla. Samo malo moram reći, vi ste odmah reagirali. Odmah smo reagirali. Međutim, na svu našu sreću, ali čak mogu reći i pomalo čuđenja, nije se u konačnici pokazalo to sve skupa tako strašni kao što je izgledalo na početku, tako da se od tih novaca zapravo jedan relativno mali broj, mali iznos iskoristio za te obitelji, a sve drugo se onda iskoristilo i odmah preusmjerilo na nabavu svega onoga što je od nas tražio COVID. Dakle, masa zaštitne opreme, respiratori, sve ono što se pokazalo u tom trenutku, vozila, sve ono što se u tom trenutku pokazalo da je potrebno hitno, jer tu nije bilo moguće čekati. To se je doista danonoćno na tome radilo da se što je prije moguće opskrbimo svom tom mogućom opremom, kako bi i bolnice i domovi zdravlja i socijalne ustanove mogli raditi u tim okolnostima. Kad govorimo o ljudima u povećanoj potrebi, koja je to najčešće dobna struktura? Ili jel postoji ili ne? Da, teško je reći, jer vi sad recimo ako promatrate korisnike centra za beskućnike, onda tamo možete pronaći relativno mlade dečke, ljude srednje dobi, pa čak i one ljude koji su zbilja u poodmakloj dobi. Ali nekako, ipak, ako bismo ipak trebali izdvojiti, onda bi to možda najčešće bili ljudi neke srednje dobi kojima jednostavno život donese nešto, vrlo često je to nešto nepredvidljivo, i koji se možda iz nekakvog i posla i stambene opskrbljenosti i nekakvog normalnog života odjedanput mogu naći u statusu beskućnika. To se nažalost da, događa. Da, niko to ne bira, niko to ne želi, ali život te odvede na taj put. Upravo kad smo se razgovarale, odnosno dogovarale prije ove emisije, rekli ste da ste vi čovjek od terena, da ste veći dio i svog radnog vijeka, ali i posla obavljate na terenu, volite kontakt s ljudima i vidjeti iz prve ruke što se događa, pa ste mi tako rekli da ima ljudi za koje se sigurno zna da su potrebi, ali oni ne žele sa svog praga, mada im je tu gdje jesu teško živjeti, i ne žele priznati da je teško. To je točno. Dakle, ako bi gledali recimo mogućnosti smještavanja ljudi u našoj županiji, mi dakle imamo veliki naš županijski dom Sveti Antun, imamo veliku ustanovu Viktorovski u Vivodini, dakle to je privatna, ali ne obiteljski dom, nego ustanova, što znači da je kapacitet do 50. Sveti Antun 225, 50 korisnika u Frasrečko Badurina u Ogulinu i preko 40 obiteljskih domova koji najčešće koriste zakonsku mogućnost do smještavanja 20 osoba. To vam otprilike, kad sve zbrojite, bude nekakvih 1500 osoba koji u jednom trenutku mogu biti skrbljeni. Međutim, ovo što vi kažete, hodajući po terenu, dakle, određena populacija čak ima i prednost prilikom smještavanja, bez obzira na popunjenost kapaciteta, ali nailazite, ja ne mogu reći da je to jako puno slučajeva, ali nije baš niti previše mali broj. Ali svaki slučaj je važan. Svaki je slučaj važan, gdje jednostavno ljudi ne žele otići sa svojih ognjišta i gdje jednostavno doživite onu rečenicu, kako oni znaju reći, dijete moje,
ja sam se ovdje rodila, ja sam ovdje provela svoj život, ja ovdje želim umreti. Vi ni jednog čovjeka ne možete smještavati na silu. Dakle, vi morate imati privolu ukoliko je čovjek sposoban. Jel? Ukoliko su čovjeku oduzeta bilo kakva prava, onda se to rješava na drugi način. Evo, samim tim se opet nameće pitanje, s obzirom da ljudi ostaju tu gdje žele ostati, opet se županija pobrinula da i takvim ljudima stigne pomoć. Dakle, kroz pomoć u kući, kroz razno razne ustanove, institucije, dobrovoljna društva, Crveni križ, kako ste zadovoljni sa tom organizacijom? Pa, mislim da možemo biti poprilično zadovoljni, iako uvijek može biti bolje. Znate, jel, kad bi vi bili skroz nečim zadovoljni, onda se ne bi više ni trudili nešto poboljšavati, a uvijek može bolje. Međutim, mi imamo licencirane pružatelje usluga za pomoć u kući, dakle to su svi naši Crveni križevi, imamo i 6, to je naš dom Sveti Anton i to je općina Krnjak. Dakle, ljudima treba različita pomoć. Vi ne bi možda vjerovali, ali poneki puta kad dođete u neku kuću, čovjeku treba samo razgovor. Dakle, njemu možda hranu ili nešto drugo. Može i netko drugi ili se može na nekakav način, ali kada dođu ti ljudi koji su licencirani i uključeni i educirani za pomoć u kući, nekima od njih je dovoljno da popijete s njima kavu i da u miru s njima popričate. To je izuzetno važno, ali naravno tim ljudima se pomaže u svim segmentima života. Naravno da postoje i drugi pružatelji usluga, znači županija financira ove koje sam vam nabrojila na trogodišnjim programima i na godišnjoj razini sa 350.000 kuna, i onda se ti programi naravno obnavljaju, nećete program prekinuti jer je on previše važan. Postoje i drugi pružatelji takvih usluga kojima rad odobrava ministarstvo. Postoji još jedan izuzetno dobar program koji se naziva Zaželi i gdje je uključeni su i zavodi za zapošljavanje, koji zapravo ima dvostruku korist. Dakle, sa jedne strane vi pomažete ljudima, a sa druge strane te žene koje moraju biti starije od 50 godina i nezaposlene, pomažete zapravo i njima. Dobiju priliku. One dobiju priliku i to je jedna izuzetno dobra priča. Oni se jako vežu za te osobe. Evo, primjerice, naš Crveni križ Karlovac će sada u sljedećoj etapi ovog programa imati 50 žena. Svaka može imati čak i do 5-6 osoba o kojima brine, što vam u konačnici 300-tinjak ljudi ima neku osiguranu skrb. Jel u tu priču ulaze i gerontodomačice? Gerontodomačice isto ulaze dijelom u tu priču zbog toga što su one, recimo u domu Sveti Antun, su u okviru tog programa. Oni to imaju malo drugačije organizirano zbog toga jer je to ustanova, jel, institucija. Dakle, u okviru programa pomoći u kući njih je ovoga trenutka 5. Naravno da bi bilo sigurno puno bolje da ih je 50, ali svaka pomoć je dobro došla i na svakoj toj pomoći treba kontinuirano raditi. Evo, kad ste malo prije spomenuli domove za starije i nemoćne, nameće se pitanje, evo, bili smo svjedoci svi kakvih se tragedija može dogoditi ako se oni vlasnici koji ih drže ne drže svih pravila i normi ponašanja i poslovanja, pa kako ste vi zadovoljni sa radom naših domova, kakva je kontrola, županija izdaje dozvole za rad, jel tako? Je, dobro je. Tako. I je li vaši djelatnici, odnosno inspektori, izlaze po prijavi ili imaju neki hodogram dnevne kontrole? Ovako, tu treba vrlo striktno razdvojiti te priče vezane za dobivanje dozvola i vezano za inspekciju, odnosno kontrolu. Dakle, županija izdaje, postoje naravno pravilnici o minimalnim uvjetima i tako dalje, gdje točno se zna kako mora izgledati obiteljski dom ako želi biti otvoren. Što se tiče otvaranja obiteljskih domova na našem području, tu uglavnom nemamo problema. Oni svi zadovoljavaju kriterije koje moraju zadovoljiti, a ukoliko ih ne bi zadovoljili, ona naprosto ne mogu dobiti dozvolu za rad. Međutim, to je vrlo, vrlo rijetko, na svu sreću.
No, kako ste lijepo rekli, nažalost, svjedoci smo i nekih situacija kada se vrlo, vrlo ružne situacije mogu dogoditi u određenim domovima, ali inspekciju i nadzor može po sadašnjem zakonu obavljati jedino ministarstvo, ovaj dio ministarstva socijale, jel, koji je sad spojen sa ministarstvom rada. To je dobro i nije dobro. Možda da nije dobro, nego nema dovoljno mogućnosti, jer život je takav kakav je. Život nije idealan i na ministarstvu nemate zaposlenih 500 inspektora, nego ih ima 5, recimo. Da, i koji sad, samo čekaju telefonski poziv. Zapravo čekaju telefonske prijave i pozive, jer naprosto to su ljudi koji izuzetno korektno rade svoje poslove, koji su neprestano na terenu, koji si daju jako puno truda, ali naprosto ne stižu. Tako da, bilo je rasprava o tome i one se još uvijek vode, da bi se inspekcija i kontrola spuštala na lokalnu razinu, zbog toga što vi na vašem području najbolje znate i najbliži ste i možda bi bili i objektivni i tako dalje, ali tu se moraju malo riješiti i neke pravne stvari, da li bi to bio sukob interesa, znate da jedna osoba daje i dozvolu i onda ide u kontrolu, to je nešto što se mora razraditi, ali ja vjerujem da će u budućnosti to biti spušteno na lokalnu zajednicu. Ok, pratit ćemo i vidjet ćemo što se događa. Bojali smo se da nećemo imati vremena i nemamo vremena. Pred kraj smo emisije, malo smo se dotaknuli, zaista malo, tek načelno i područja i demografije i socijalne skrbi. Vaš odjel se bavi puno širim i većim opsegom, imate posla, zaista su osjetljive stvari u pitanju, ali nikako ne želim završiti emisiju bez da mi prokomentirate one tri postavke: znanost, struka i život. Ima li tu poveznice i što iznenađuje, ili ima li uopće iznenađenje između prvog, drugog i trećeg? Pa znate, ja tu rečenicu volim koristiti onako u nekim situacijama kada me recimo neko jako naljuti, onda volim reći, obzirom da se ja, pogotovo ranije dok sam imala puno više vremena, puno više sam se bavila znanošću. Dakle, vi imate znanost koja nešto istražuje. Imate struku koja radi svoj posao. I imate život koji vam puno puta pobijedi i tu znanost i tu struku. I zato uvijek ja osobno, a i mnogi moji kolege, razmišljamo na način da moramo čvrsto stajati s nogama na zemlji, da poneki puta ne moramo uvijek samo čitati ono što piše na papiru, nego moramo slijediti život i moramo slijediti te potrebe, pa čak malo i progledati neki puta ako baš to nije nešto da baš ne smijemo. Moramo biti jako fleksibilni i ono što je jako bitno, u jednom trenutku ste rekli, vi morate komunicirati s ljudima. Telefon je telefon, mail je mail, sve je to u redu, ali živi razgovor kad vi čovjeka sjednete ispred sebe i kad gledate ono što on proživljava i što vidite u njegovim očima, to ne može opisati niti jedna knjiga. Mislim da je to najbolja rečenica za kraj. Dakle, gospođo Vučinić Knežević, hvala vam što ste došli u program Prvo Karlovačku u Aktualno i približili nam evo samo jedan segment vašeg posla u Upravnom odjelu za hrvatske branitelje i zdravstvo Karlovačke županije. Dakle, želim vam svako dobro, vama i vašim kolegama. Čuvajte zdravlje, čuvajte živce, čuvajte se, ali odite na teren, vidite, kontaktirajte s ljudima, kao što ste rekli tada, najbolje možete dobiti one povratne efekte kako im je i kako žive. Još jednom hvala vam i hvala slušateljima što su bili s nama. Moram reći da na našem Facebook profilu ovu emisiju možete pogledati kad ćete imati vremena. Hvala vam na pozivu, želim lijepi pozdrav svima i svima želim puno zdravlja, ali evo, ako mi još dozvolite, samo da apeliram, čuvajmo se, poštujmo mjere, jer jedino ćemo svi zajedno pobijediti ovo što nas je zadesilo. Hvala vam i doviđenja. Hvala, doviđenja.